أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين الذي قال في كتاب الكريم استعذ بالله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اتق الله العظيم والصلاة والسلام على رسولنا وعلى شفيع ذنوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Hvala Allahu, gospodaru, svim svjetovima, neka je Allahu salavat, blagoslov, selam, mir i spas svim poslanicima. Allahu, posljednjem poslaniku Muhammedu, alejhi salatu vesselam, njegovoj časnoj porodici, njegovim plemenitim ashabima, drugovima. Uvaženi, poštovani, glavni imam Mešhedske islamske zajednice Zenica, magistra Jakup Efendi Salkica, dragi, poštovani prijatelju, imamu Čašinske džamije ovdje u Zenici, Hafize Efendija Beganoviću, draga braćo, poštovane sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zaista izražavam svoje veliko zadovoljstvo što sam večeras ovdje s vama u Zenici, u ovom prekrasnom ambijentu, u ovoj staroj čašinskoj džamiji, i da se možemo družiti na Allahu dželešanuhu i inšallahu ta'ala, nadam se da Allah pomoći kulise i nakon ovog našeg sastanka otičemo, jel, kao bolji ljudi. Ima jedna krilaca na samom početku, da je spomenuo, kaže, zašto čovjek ide u džamiju? Čovjek kad ulazi u džamiju, ide i ulazi da bi on bio bolji. A kad izlazi iz džamije, izlazi da bi svijet bio bolji. To je naša vjera. To su naše džamije i to su naše vrijednosti. Moramo ih čuvati i ne dajmo da se one krive zbog nekih tendencija u svijetu koje su prisutne. Hvala mom prijatelju Hafsu na ovim divnim riječima. Zaista mi je zadovoljstvo i počašen sam. Mislim da ovako se i meni kaže nešto. Ja ne znam jer sam i upola ovoliko koliko je Hafs kazao. Ako ja sam, onda sam presretan. Hvala mu. I hvala vama što ste u velikom broju došli, jel, na ovu večerašnju tribinu, koja je u sklopu manifestacije, jel, dan je Allahom poslaniku, žele za Rasulom. A zaista sam bio obradovan kada me je prije desetak dana magistar Jakup Efendija Salkica pozvao da budem gost na ovoj tribini u sklopu manifestacije, zemljičke manifestacije, jer skoro svaki mešdžid i grad u Bosni i Hercegovini ima ovu manifestaciju koju posveći Allahom poslaniku. U mjesecu je bilo, jel, hvala još jednom glavnom imamu Hafsu. Evo dolaze još i drugi Hafs, vidim ovdje Hafs Čajlaković, još drugi Hafs, i njih posebno salamim. I evo ja ću sad od ovog trenutka što mu kažu odakle treba početi. Najbolje je početi od početka, ali ja ću baš na početku ovako početi. Molim vas, dobro me sad poslušajte. Draga moja braćo, poštovani sestre, ja kao Bošnjak, a to znači kao bosanski musliman, osobito kao bošnjački, odnosno bosanski imam i uposlenik islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, baš u ovom danu ili u ova dva dana, ne želim i ne osjećam nikakvu potrebu da se bilo kome ni za što izvinjavam u svijetu. Govorim ovo, braćo i sestre, u kontekstu dešavanja u Parizu. Zašto? Zato što nija, niti moja vjera, ni moji emotivni i mentalni horizonti, a osobito ne Allahov poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam, nemaju nikakve, ama baš nikakve veze s događanjima u Parizu, s ubicama u Parizu, i što je jako važno, nemaju nikakve veze ni sa ubijenim karikaturistima. Ovo je jako važno, braćo. Ovo nije naš rat. I to nije naša odgovornost. A u svijetu se itekako vodi rat. I žele se čestiti i normalni muslimani, a musliman ne može biti drugačiji osim čestiti normalni. Može biti musliman da nije čest i da je nenormalni. Ako govorimo o pravim muslimanima, onima koji slijede Allahov poslanika. Ovaj rat
I ove opasnosti, i ovi rizici, i ova dešavanja su, pripadaju muslimanima samo onoliko koliko su muslimani spremni da prihvate te fakturisane račune koji se šalju u adresu. Ja ovdje sada odgovorno tvrdim i pozivam vas, bosanske džematlije, mi više nikako i nikada ne smijemo pristati na tu vrstu, porobljavanja naše svijesti, da nam se fakturiše sve u svijetu što se događa, da se nama fakturiše kao muslimanima i da mi to plaćamo. Naravno, braću, mi osuđujemo i teror, i ubijanje, i pazite ovu, sve vrste provokacija. Sve vrste provokacija, pa ne grmi iz vedra neba. Ne puca grom iz vedra neba. Osuđujemo sve vrste provokacija i svaku vrstu nasilja. I sada se nas dovodi u ovu situaciju, evo vidimo. Pa nije bilo ova dva dana uglednijeg nekog muslimana da nije izašao na televiziju, medije, da nisu i neki palovi čak šta više izvječeva. Izjašnjavali se, izražavali sućute, žao nam je porodica ubijenih, naravno žao nam je što se događa uopšte zlo, nasilje, teror, ubijanje u svijetu, što događaju ratovi. Žao nam je zbog Sirije, zbog Iraka, zbog Afganistana, zbog Pariza i Londona, svega nam je toga žao. Ali ja ne želim da se mene dovodi u situaciju da se ja osjećam ružno i da mi je žao zbog ljudi koji su do jučer pisali ružno o Allahovom poslaniku, ismijavali ga i pisali karikature. Nikako i ni u kojem slučaju ne podržavamo ni ubice. Ni teror, ni fanatike, ekstremiste, kriminalce, plaćenike, Allah zna o čemu se tu radi. Evo upotrijebit ću onaj jedan kompjuterski riječnik. Postoji u kompjuteru fajlovi koji su zaštićeni. Ne možeš i otvoriti, ne možeš im prići, ne možeš ti kao, moraš samo koristiti. Tako isto u ovom svijetu postoji ti Allahovi fajlovi koji su zaštićeni. Kao što je Kur'an, kao što je Allahov poslanik, Allahovi poslanici, jel? Dakle, njima se ne može navoditi. I to kad neko hoće nešto da nešto ponizi ili poslanika ili Kur'an da oskrnavi, to je sve smiješno, mislim. To je zaštićeno Allahovom supervizijom. Allah je dao garancije. Isto kao što je dao garanciju za Hazreti Marijemu da je čista. Mi to muslimani vjerujemo u to. Ali tekako ne vjerujemo da je Isa alejhi selam rođen krajem decembra. Ja. Ako su zrele hurme padale sa palmi, one ne sazrijevaju u decembru, niti u januaru. Zna se kad sazrijevaju hurme. U julu, eventualno do septembra. Naravno, Allah dželešanu, ne želim sad tu neka druga skroz tema, ali da spomenim, da znamo, pošto su dani Božića, ja, nekako evo, odmah i za nas. Mi muslimani vjerujemo da je Isa alejhi selam rođen u ljeto. U ljeto na osnovu onoga što Kur'an govori. Kao što je zaštićena Hazreti Marijema, kao što je zaštićen Kur'an, nijedan se harf ne može izmijeniti. Nijedna tačka u onom, nijedna dužina, ništa. Tako isto sa Allahovim poslanikom, njemu niko ne može navoditi, jer je on zaštićen. I on je ogledalo istine. Ima ona predaja, vjerujem da vi nju znate, ali evo ponovit ćemo je, da jednom Allahov poslanik je sjedio sa grupom ashaba, pa je naišao neki mušrik, pa je govorio poslaniku u lice neke ružne stvari. Poslanik ga je sačuo i rekao mu je na kraju, kaže, istinu si rekao. Onda su ashabi bili malo zbunjeni kako ovaj govori ružne stvari poslaniku, a poslanik mu govori, istinu si rekao. Nedugo nakon njega se pojavio neki plemenit čovjek koji je poslaniku govorio u lice lijepe stvari. Pa je onda Allahov poslanik rekao i njemu istinu si rekao. Pa su ovi bili još više sazbunjeni kako to, u čemu se radi. Pa je on rekao, kaže, ja sam ogledalo istine. Obojca su zapravo govorili istinu o sebi. Onaj prvi je govorio istinu o sebi i ovaj drugi, naravno. Tako da i ovi što pravi karikature ne govore oni o poslaniku ništa. Pa to nema veze sa Allahovim poslanikom. To ima veze samo s njima. Govore o njima, o njihovim dušama, o njihovoj svijesti. Ono što mi vidimo javno u medijima, to je jedna slika, ali kad se zatvori sami u svoje kuće i kad legnu sa svojim dušama sami, oni znaju kakve su njihove duše i kakva je njihova istina. A karikature Allahovom poslaniku ne mogu ništa nauditi. Naravno, ni ubice nemaju veze. Kako će ubica ta imat? Čuj, kaže, on se osvijetio za Allahovog poslanika.
dođe, raznese tamo negdje pol, eto, neke redakcije, ne znamo to ni šta, nema, tamo ne vidimo ni tijela, ni krv, nigdje, ali eto, vjerujemo, tamo pričaju 12 ljudi ubijeno. I kaže, osvijetili se za Allahu poslanika. Pa to je takav, braću, apsurd, a mi moramo stalno promovirati našu vjeru u pravom svjetlu, kakva ona jeste. Pa tražili se od Allahovog poslanika da prokune neke ljude tamo koji su tako neko što zlo radili. Pravi dušmane, Allahov poslanik je rekao, ja nisam poslat da proklinjem ljude, nego da upozoravam, da opominjem, da savjetujem. I naravno, ja sad dolazim do same teme mog učerašnjeg predavanja, izlaganja, hoću da kažem neke stvari o Allahovom poslaniku Muhammedu, alejhi selam. Zbog ljubavi prema njemu mi se naravno okupljamo i družimo. I hoću da kažem o Allahovom poslaniku, dakle ovdje večeras u Zenci, ovi čašijske džamije, neke stvari koje se naravno povezuju i sa događajima, aktualnostima u svijetu, ali moramo imati na umu zašto ubice nemaju veze, zašto zlo, ljudi koji radi zlo, koji promoviraju mržnju, ružne stvari nemaju veze sa Allahovim poslanikom. Prvo moramo znati da je Allah poslanik Muhammed a.s. poslanik kontinuiteta. On nastavlja poslaničku misiju koju su imali poslanici prije njega. Sve ukupno 25 u Kur'anu po imenu spomenutih, ali u predaji preko 123.000 glasonoša Božje riječi. Dakle, on je poslanik kontinuiteta i s njim se završava poslanička misija. On je tamo zadnji onaj stup koji nosi ono sve. Ja. Drugo, Allah poslanik alejhi salatu vesselam, njegova je uloga da dostavi ljudima ono što mu se objavljuje. Belig ma uhije i leke. Dostavljaj ono što se objavljuje tebi od gospodara ljudima. On mora dostaviti ono. Allahov poslanik ne smije zatajiti ništa. Dakle, on mora dostaviti objavu koja mu se objavljuje od gospodara svjetova Allaha Dželešanu preko Meleka Džibrila do zadnjeg čovjeka koji živi na i koji će živjeti na planeti. To je po dva. I po tri, jako dakle važno, on je naš muallim. On nas podučava našoj vjeri. Huwa allamana bidinina. On nas je podučio našoj vjeri. On je isto tako naš muedib. Dakle, on je muedib ne samo nas, muslimana, nego svih ljudi, jer je on poslao svim ljudima. Huwa adabana fi dinina. On nas odgaja u našoj vjeri. I ovo je jako važno, sad pazite ovo. On je i mutemmim. Mutemmim. Znači, on je došao. Zašto je došao? Kaže hadis koji bilježi Buharija i gotovo da nema zbirke da ne bilježi ovaj hadis da je Allahu poslanik rekao innama boistu li utemmime mekarima lahlak. Poslat sam da upotpunim plemenite čudi kod ljudi. Pazite ovo, znači, on je mutemmin. On je došao da upotpuni plemenitu čud kod čovjeka. U svakom čovjeku, kako kaže Hafs, Bugari, je u Sarajevu, ima dobroti, kaže, ko onaj šećer na dnu filđana, sam treba to malo do tog doći da se promiješa, jel? U svakom čovjeku ima te dobroti, jer se on s njom rađa, primordijalno dolazi, to je ta dobrota, primordijalna. Naravno, njegova je duša isto tako je sklona zlu. I stalno se u njemu događa borba. Zavisi šta nadvlada, šta čovjek hrani, jel? Šta njeguje. Znači, čovjek koji ima dobrote, on s tom dobrotom dolazi na ovaj svijet. Međutim, ta dobrota sama po sebi nije dostatna, nije značajna, nije potpuna, nije lijepo oblikovana. Tek sa Allahovim poslanikom Muhammedom alejhi salatu vesselam i slijeđenjem njega i njegovog sunneta čovjek može da upotpuni svoju dobrotu. Jer ovaj hadis to bjelodano govori, na to ukazuje. Dakle, bez Allahovog poslanika nema potpune dobrote u čovjeku. Jer onaj ko ne slijedi Allahovog poslanika, on može biti dobar. Ti zaista vidiš neke ljude. Mi živimo ovdje u Bosni i Hercegovini, ovo je multikulturalna sredina, multireligijska. Ali osobito ja kad vazim to gore negdje po Austriji gdje su muslimani, naravno manjina. Ti vidiš ima fini kršćana, ima fini katolika, pravoslavaca, jevreja, fini ljudi stvarno. Ali po učenju islama ta dobrota nije potpuna bez poslanika Muhammeda.
I braću, ovu priču mi moramo da pričamo o našem poslaniku. Kakve bombe, ba kakve puške, kakve ubijanje, kakva osveta. Dakle, Allahov poslanik, čija je misija bila i zbog toga je došao da nas odgoji, da nas poduči i da upotpuni naše dobrote, naše plemenitosti i čudi naše. Ljudi zbog njega tamo osjecaju neke glave po Iraku, javno pred kamerama. Drugi u Parizu ubijaju po nekim, neki karikaturiste, fakturišu račune muslimanima i na koncu samo nas boli glava. Dakle, braćo, sa Allahovim poslanikom čovjek može biti potpuno dobar. Ko istinski slijedi Muhammeda, alejhiselatu vesselam, ko je prihvatio njegov sunnet, slijedi i primjenjuje u životu, ono s čim je on došao, tom čovjeku možeš u potpunosti vjerovati. Ali ovo je itekako važno. Ne moraš ti meni govoriti svoje ime. Ne moraš ti meni govoriti da se zoveš Abdurrahman ili kako li već. Ne moraš ti ponavljati 15 puta da ti slijediš sunnet. To mene ne zanima. Ti meni moraš pokazati, naravno i ja tebi, svojim primjerom u životu, jel ti slijediš Muhammeda. I to ćeš ti tad znat. Imena kao da više nisu ni važna. Možda neki čovjek koji se zove kao nemusliman, možda on slijedi Allahovog poslanika bolje nego ti, koji imaš neku poslaničku ime. Dakle, svojim ponašanjem i svojim životom ti ćeš pokazati da li slijediš Allahovog poslanika. O imamci u Parizu sigurno to nisu. Sigurno. I ovo ISIL, ovo, to je samo zloupotreba imena Islam, islamski država jednog častnog pojma. Jedni zlati perioda, generacija i selefa, saliha i prije nas. Naravno, mi se moramo graditi svega toga. To ubijanje, to sjecanje glava je to. Dalje, u Kur'anu, mi svaki dan, evo mu jezini je sad to učio, ajde. Šta je Allahov poslanik? Zašto ti momci, zašto ti sad već ubijeni? Jel, oni su ubijeni od 5 sati, su ubili, večeras ufatili su. Zašto ti momci nemaju veze sa Allahovim poslanikom? Allahov poslanik kaže, Kur'an poslat je kao milost svjetovna. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. A tebe smo, Muhammede, samo kao milost svjetovima poslali. Ovi koji znaju arapski jezik, ovdje upotrebljen, dakle, upotrebljen je oblik ili izraz kad ide prvo negacija, pa onda ide poslije čestica illa. Što znači da isključuje bilo koju drugu mogućnost da je poslat konakar terorista neuzubila, zulumča, da provodi naku silu ili neđe nešta. Kur'an kaže da je poslat samo zbog milosti, samo milost, milost, milost ljudi Boži. Veliki islamski mistik Čeludin Rumi kaže da su ovo milost, ljubav, da su to cjeloviti pojmovi. To je cjelovit pojam. Kad kažeš ljubav, to je cjelovit pojam, mi ljudi su samo djelići toga. Tako i milost. Milost je cjelovit pojam, a mi smo samo djelići. Tako je Allahov poslanik, on je kao milost cjelovit, on je potpun čovjek. On je insanun kamilun, on je potpun čovjek. On nije uopće imao nikakve manjkavosti. Evo jedna interesantnost, jedan sarajevskih učenjak i šejh Hadži Bajarč, koji je preveo na bosanski jezik, kaže tek sam na svojoj koži saznao zašto je Allahov poslanik preselio u 62. godini svog života. Zašto, kaže? On je bio, kaže, opersan od svih ljudskih manjkavosti. Ja kad sam ušao u 63. godinu svog života, tad sam, kaže, osjetio starost. Do 63. godine svog života, kaže, uopće nisam se osjećao star. Tek od 63. godine sam se počeo osjećati pravu star. A starost je manjkavost. Allahov poslanik je bio persan od svake manjkavosti. Tako da i on sa 62. godine nije imao tu manjkavost. I ovo kaže Rahmet Fezula Efendija, kaže u 63. kaže, ja osjećam zašto je to starost kad nastupa i zašto je to manjkavost. Ja vjerujem da su ovi, jel, koji su već
prošli ovu 63. da to osjećaju i da je to tako. Znači, Allahov poslanik je milost. Mi slijedimo njega, mi smo samo djelići te milosti. Ali sa slijedjenjem njega mi isto možemo da upotpunimo svoju milost. Ali sa pravim istinskim slijedjenjem Allahovog poslanika. Dakle, ovo o čemu ja večeras govorim, da je to poslanik milosti, da je to poslanik dobrote koji je došao da upotpuni plemenite čudi kod ljudi. Sve su ovo hadisi, ajeti preko koji mi sasvim olako prelazimo, kao to se podrazumijeva, braćova. Ne smijemo podrazumijevati stvari koje možda mi ne znamo dobro. Opasno je podrazumijevati stvari, osobito koje možda negdje ne postoji. Neko podrazumijeva da se to kao podrazumijeva, ali ne postoji to kod njega u njegovom životu. I ti vidiš da je on sve samo ne slijedi poslanika kao poslanika milosti i poslanika dobroti. Dakle, u ova dva primjera ja sam htio da skrenem pažnju na Allahovog poslanika, kakav on zapravo u stvari, u stvarnosti jeste. Jer su sada na udaru te naše islamske vrijednosti, naravno koje se odbijaju, ti udarci koji dolaze iz vanjskog svijeta odbijaju se kao gumene loptice, jel, od kameni zid. Kako sam kazao, ti nekim Allahovim vrijednostima to se ne može ništa dogoditi. Nama se itekako može dogoditi ako pogrešno shvatimo te Allahove vrijednosti. Ja isto tako hoću da skrenem pažnju nama, da se uozbiljimo i osvijestimo, da vidimo da svijet u kojem živimo itekako u njemu se vodi jedan perfidan, tendenciozni i pa s vremena na vrijeme, on je tajnovit, ali nekad je otvoren rat protiv muslimana. Prijeti nam opasnosti kao umetu, ali nam prijeti opasnosti te kako nama ovdje kao Bošnjacima koji su ovdje endogen faktor na svojoj zemlji. Dakle, muslimani koji, zašto mi smetamo? Pa mi smo muslimani koji imamo, pazite ovo, najzapadniji muslimani koji u svome vlasništvu, gruntu i u svome posjedu, katastru, imaju zemlju. A na toj zemlji još ima i aerodrom. To nekome smeta, naravno. Vidio smo jutros u Banja Luci osvanulo kao odgovor. Beograd je odgovorio blic karikaturom, ali u Banja Luci opet nuo žica srebranca. Ali ima jedna interesantnost. Mi u Sarajevu smo imali jednu tribinu sinoć o našem jednom zaista velikanu. Tribina je bila u Bošnjačkom institutu, bio je profesor dr. Cedan Lajević gost i govorili smo o jednom od naših najvećih bošnjačkih pjesnika, književnika, mislilaca, intelektualaca, društvenih radnika, o vrlom poznavatelju islamskih disciplina orientalnih jezika i što je poseban kuriozitet što se veže za njega jest da je to prvi, zapamtite ovo, prvi bošnjački doktor nauka, braću, je bio dr. Safet Beg Bašagić. Rođen je u Nevesinju 1870. a preselio je 1934. godine. I sad se navršava zapravo 80 punih godina od njegovog preseljenja. Dakle, ima jedna interesantnost da vam ispričam kao anegdota, da se malo možda i nasmijemo. U Banja Luci je bila tamo neka skupština i doktor Bašagić koji je bečki doktor, završio školu, dakle, jedan ponosan Bošnjak koji je čuvao svoje bošnjaštvo, svoju vjeru, napisao je mevlud Allahovom poslaniku, dakle, poznavao je dobro islamske discipline, imao je veliku podršku od reisa Mehmeda Džemaludina Čauševića, to su bili pravi ahbabi, ali u pravom smislu koji su podržavali sebe intelektualno, idejno, dakle, dok je malo Bašagić bio i u sukobu sa hođama, jer je ovaj tijelo da neke stvari update-uju i da se neke stvari modernizuju, da krenu naprijed, jer je sve stajalo dugo vremena. Ali bila je neka skupština u Banja Luci, nekih poslanika, književnika, ne znam čega već. I kad je doktor Bašagić, kažu, dolazio, malo je kasnio, a bio namli čovjek, vazdao u odijelu, imao fest na glavi, brkove, dotjeran, sređen. I kad je ušao u salu, nakon već kasniji, sjedili su ti neki poslanici kulturni. Iz te masije doviknuo je Petar Kočić, znate ko je Petar Kočić, ja znam pred sudom, kada je vidio doktora Bašagića onako lijepog, dotjeranog, namlju, sa fesom,
Viknuo je samo onako glasno da ga svi čuju, kaže, Turci u Aziju! Kaže, tajac na jedan put. Šta će doktor Bašagića, doktor Bašagića, kako je ovaj rekao, Turci u Aziju, on se samo krenuo, kaže, a medžedi u šumu! I to je pravi odgovor koji traje naravno 100 godina. Mi znamo i sigurni smo da je Turska u Aziji. Da su Turci manje više u Aziji, naravno, manje više ima njih u Evropi, ima ih u Bosni, neka ih, ali isto tako nismo sigurni da li su svi međedi u šumi. E vidite, braćovo, još za kraj, evo, ja sam pitao Hafiza koliko traje ova tribina da ne bi probio ovaj limit, jer rekao mi je pola sata da otprilike, pola sata je onaj da se govori. Jako je važno da se ne probijaju ti limiti. Ima kad su jednog vrlog govornika pitali u čemu je tajna njegovog govora, kako država na okupu veliki svijet, stalno mu dolazi na predavanja. Kaže on, kad god sam dobio 30 minuta da govorim, ja sam govorio 20. Kad god sam dobio 20, ja sam govorio 10. Znači, kratak govor, a uže kad je dugo, to valja, obratno ne valja. Ali evo ja ću još dam par savjeta pa ću brzo završiti. Koji je, braćo, naš odgovor na ovo dešavanje, ovo u svijetu, ovo oko nas? Mislim, to ako čovjek, danas mi čovjek, jedan džematlija kaže u džematu, kaže, ja više ne mogu da primim nijednu tu informaciju. Kaže, ja sam pumba, kaže, ja ću poludit. Govori mi šta više, slušaj, pa radio, pa televizija, pa internet, pa samo Pariz, pa ovaj, pa oni, pa se javljaju, pa kaže, ja ću izludit čovječe, kaže, ne mogu više da primim to. Pa ja mu kažem, čovječe, Bože, što slušaš više? Mi muslimani, naš odgovor na ova dešavanja okolo, naš odgovor je sabur. Meni je žao što su neki prije nas ovu uzvišenu kuransku kategoriju sabur tako olako profanisali. Sabur, braćo, nije puko trpljenje, niti je pasivno posmatranje svijeta u kojem se živi. Sabur je jedna pametna, životna i mudra strategija kad čovjek prepušta stvari na koje ne može realno utjecati Allahu Đelešanu. Evo vam jedan samo ajet da razmislite koji govori o saboru. Manje više ga mnogi znaju, to je jedno ašere kema ersana, ajet glas je izbila, ja i vele dine aminu stainu bi sabri wa salah, inna Allahe mea sabirin. Kaže Allah Đelešanu, o vi koji vjerujete, dajte, pomozite sebi ili tražite sebi, deseta vrsta istiana je istain, tražite sebi pomoći u saburu, prvo u saburu, bis sabri wassala, pa onda u namazu. Nije ovaj redoslijed bez veze, tako u Kur'anu ništa nije slučajno. I ništa nije onako da je negdje palo s neba tu da stoji. Ima sve svoj razlog. Ali pomozite sebi sa saburom, pa onda s namazom. I kako završava ajet? Ajet završava inna Allaha mea sabirin. Doista je Allah sa strpljivima. Zašto ne kaže doista je Allah sa musallijama? Zašto sa strpljivima? Mi imamo u ovom ajetu dva puta sabur, jednom namaz. Ali namaz u sredini. Znači, ona os, baza tvojeg sabura treba da bude tvoj namaz. Tvoj namaz, tvoja molitva, tvoja veza s gospodarom. Ja vrlo često kažem kod sebe u džematu, čovjek ili musliman bez namaza je isto u komobitel bez signala. Nit ga ko može dobiti, nit on koga može dobiti. Znači ništa onako, nit on ima, ne znaš mu ga džema. Vazda naki problema. Kao moja mi sreo na ulici, kaže, efendija, do ovde mi je, kao vjerujem i došlo mi da se bacim. Stani, reko malo, džaj da se bacim. Pa kao baču se, pa i treba da se baciš, Allah, na seždu pet puta dnevno. A se pravo, reko, baci. Tu se baci, reko, pravo se baci. E vidimo ovdje, znači namaz je jako bitan, on je središnja ovdje ovo sabura. Ide sabur, pa onda Allah se strpljiva na kraju, u sredini namaz. Šta je sabur? Sabur je obruč oko naše pameti. Znači, ovdje ovo sad ti kad slušaš stalo protiv muslimana, musliman je vaki muslim, a ti si musliman. Možeš zludba. Još put kad vidiš ovdje dešavanje u Bosni, kod nas ovdje, onda ćeš da ustao postoja. Sabur je obruč oko tvoje pameti.
taj obruč čuva tvoju pamet i tvoje mentalno zdravlje da ne iscuri. Ako pukne sabur, onda iscuri pamet. Kad iscuri pamet, onda čovjeku radi svašta. Uzme pušku i odje tamo. Puca, jel, baca bombe, što radi, jel. A sabur čuva mentalno zdravlje, čuva pamet. Dok je pamet unutar sabura i kao namaz, taj namaz i ta pamet i to mentalno zdravlje čuva tebi. Znači, braćo, ko je osaburo ovdje i bio u vezi sa gospodarom, sa stvoriteljem i učio salavat, slijedio poslanika na pravi način, taj je pobjedio. Men sabere zafere. Ovo je kraj mog predavanja. Men sabere zafere. Ko je osaburo i otrpio, taj je pobjedio.